Što u svemiru može stvoriti crnu rupu? Jedan odgovor na to pitanje su eksplozije zvijezda, supernove. One se događaju kod masivnih zvijezda koje su više od otprilike 10 puta masivnije od našega Sunca. I to se događa kada zvijezda u svojemu središtu potroši tvar kojom je stvarala energiju i kojom je uspjela uravnotežiti svoje slojeve tako da se ne uruše u sebe. Međutim, kada više nema tog procesa, a to se događa kada je središte puno željeza, ono implodira, uruši se u sebe. A reakcija na to je golema eksplozija, a njezin ostatak je ili neutronska zvijezda ili crna rupa, ovisno o početnoj masi zvijezde. Ako želite više saznati o tome što to crne rupe zapravo jesu i kako znamo sve to što znamo danas o crnim rupama, pogledajte ovaj video.